Cilj održavanja kampa koju organizuje sportsko udruženje Pobednik iz Pirota je da deca sa vršnjacima uče o socijalizaciji, usvoje zdrave životne navike, kao i da se osamostale. Prijave za kamp koji će biti održan na Staroj planini u selu Dojkinci od 2. do 6. avgusta su u toku. Sa decom od 1. do 4. razreda boraviće lekar, profesori fizičkog vaspitanja i kuvari, a klub je pripremio brojne aktivnosti. Potraga za skrivenim blagom, predstave neke, animacije, pravljenje skrovišta, orijentiring, posjeta nekom domaćinstvu itd. Također planirane su pešačke ture do Tupavice i nazad i Rosomačkih lonaca. Ispred same karaule nalazi se tereni za fudbal, ljuljaške, klackalice, amfiteatar na otvorenom, tako da ćemo i to iskoristiti za neke žurke, pižama žurke, za neki maskembal itd. Biće organizovane i edukativne radionice. Sve su to neke edukativne stvari sa ciljem očuvanja životne sredine i da upoznamo kraj u kojem živimo. Cena je 10.100 dinara za 4 puna pansiona. Znači u tu cenu je uračunan prevoz do destinacije i nazad, doručak, ručak, večera, užina i sve aktivnosti pobrojene tamo i naravno i smešta. U toku su i prijave za kamp Aleksandra koji se organizuje u Grčkoj, u mestu blizu Kavale. Kamp sportsko udruženje Pobednik organizuje već 7. put. Imamo već 50 prijavljenih iz našeg grada, međutim sa nama u istom terminu od 14. do 21. augusta idu deca, odnosno odbojkaši, sportisti i odbojkašice iz Zaječara, Knjaževca i Kruševca. Tako da očekujem da ćemo realizovati tu aktivnost kako i dolikuje, s obzirom da smo svi željni mora i nekog odmora i druženja, kamp smo zakupili samo za decu iz Srbije koje će doći sa nama. Prijave za kamp na Staroj planini i za kamp Aleksandra su na broj 069 256 7656 ili na Facebook stranici Sportskog udruženja Pobednik. Deca do 12 godina u Grčku ulaze bez testova, dok je za decu stariju od 12 godina potreban antigenski PCR test ili uverenje ne stariji od 9 meseci o preležanom koronavirusu.